Nevena Vidaković iz istočnog Novog Sarajeva drugog dana 2021. godine rodila je svoje treće dijete, sina Mateja, kojeg je danas u bolnici iz Srbije darovao načelnik opštine istočno Novo Sarajevo Jovan Katić. Dijete je rođeno 2.1. u 8.48. Dječak će se zvati Matej Vidaković. Imamo dva dječaka kući već i ovo je treći dječak i oni su oduševljeni, oni su priželjkivali bracu, a ne seku, tako da se njima želja ostvarila, a i nama kao roditeljima. Najljepših dužnosti načelnika opštine u svom radu jeste i obilazak prvorođene bebe. Nadamo se da će i u ovoj godini imati povećan broj djece kao i prethodnih godina. I ono što nas raduje činjenica jeste da na teritoriji opštine Istočno Novo Sarajevo imamo porodica, sve više porodica sa troje i četvoro djece. Nama naša dužnost kao lokalne zajednice jeste da tim porodicama kao i djeci obezbijedimo što bolje uslove za njihovo odrastanje, za školovanje, posle zasnivanje njihovih porodica i ostanak u opštini Istočno Novo Sarajevo. Načelnik opštine Pale Boško Jugović darivao je danas dječaka Relju kojeg je rodila Maja Karišik i prvo je dijete u porodici. Došla nam je beba 2.1.2021. godine, težak sam 3,9 kg, dug sam 54 i moje ime će biti Relja Plakalović. Ja koristim priliku da čestitam njegovim roditeljima, poželim mnogo zdravlja, sreće, uspjeha, da bude na ponos prije svega opštine Pale, Sarajevsko-Romanijske regije, čitave Republike Srpske i nadamo se da će, ako Bog da, ove godine biti još mnogo beba. Opština Pale vodi računa o pronatalitetnoj politici i u tom smislu dariva i prvo, drugo i treće rođeno dijete sa jednokratnom novčanom pomoći. Direktor bolnice Srbije u istočnom Sarajevu Nebojša Šešlija rekao je da je od početka ove godine u porodilištu te zdravstvene ustanove rođeno 6 beba i to 5 dječaka i jedna djevojčica. Šešlija je rekao da je u prošloj godini u bolnici Srbija rođeno 489 beba.